ponovo se tražila karta više, jer Keza Fest je festival koji se ne propušta. Ali krenemo redom. Festival koji je postao svojevrsni brend grada na Vrbasu otvoren je premijerom predstave Ko se boji treša još u produkciji banjalučkog DIS pozorišta. Dakle, neka osnova priče jeste o 3 tinejdžera koja u toj nekoj besparici odlučuju da otvore hotline i da tako zarađuju, ali zapravo tu postoji jedna duboka priča koja govori o umjetniku danas i generalno umjetnicima danas i o tome šta komedija predstavlja nama kao društvu u ovom trenutku i na koji način se ona tretira i zašto mi treba da se bavimo komedijom u 21. vijeku i zbog čega je to nama važno. Tokom 6 festivalskih dana vidjeli smo pregršt sjajnih predstava. Jednostavno, Keza Fest je postao festival na koji se rado dolazi, a za predstave se danima prije rezervišu ulaznice. A prije samo par godina u banjalučkom DIS teatru bili su vrlo blizu odluke da obustave organizaciju festivala. Evo sad kad već imam priliku da to kažem, ja sam zahvalan ELTA televiziji, jer u jednom trenutku da nije bilo ELTA televizije, vjerovatno ne bi bilo ni nastavka ovog festivala. U nekim teškim vremenima kad smo posustali i sa idejama i sa podrškom, vi ste bili tu da nam kažete pa da, to stvarno ima smisla i izgleda da ste bili zajedno s nama u pravu što se toga tiče. Što se festivala tiče, festival se stvarno profilisao jedan vrlo zanimljiv festival, regionalni, gdje dolaze mladi i malo i stariji glumci sad u zadnje vrijeme. Predstave su baš onakve kakve bi mi željeli da pokažemo našoj publici, predstave koje smo mi imali priliku da pogledamo na našim putovanjima i koje se ne viđaju toliko često u Banja Luci. Znači, predstave neke koje su specifične po svom promišljanju, po svom stilu, po svom načinu igranja, ali predstave koje definitivno govore o vremenu u kojem su nastale, predstave koje su kritične, ironične, sarkastične ili na bilo koji drugi način imaju svoj stav o vremenu i o mjestu u kojem žive i vremenu u kojem dijelimo sa nekim drugim ljudima. Festivalskim izvođenjem predstave AEI, koja je nastala kao plod saradnje slovenačkog Harlekin teatra i banjalučkog DIS pozorišta mladih, spuštena je zavjesa na 13. po redu Keza Fest. Stiče se utisak da je njena banjalučka verzija na kraju čak i bolja od slovenačke. Predstava AEI je Teatar Harlekin Slovenije, DIS pozorište mladih, nastala prije nekih godinu dana, u maju prošle godine, kada je režiser, odnosno direktor Teatar Harlekin, Neno Harlekin, došao u Banja Luku i odlučio da će sa nama ponovo da obnovi njegovu staru predstavu koju su igrali AEI, Slovenci. I sad nije bilo dovoljno mladih ljudi u Sloveniji da se ta predstava ponovo tamo napravi, pa je on došao u Banja Luku i sa nama ovdje iz DIS pozorišta glumcima uradio ponovo predstavu, a i on sam kaže da je bolja verzija ova u kojoj mi igramo nego kad se igrali Slovenci. Ti u predstavi igraš i? Jeste, ja u predstavi igram i. Imamo 3 lika, jedan je A, drugi je E i treći je I. I to su 3 pračovjeka koje otkrivaju svijet, generalno moderni svijet i današnje tehnologije i sve oko toga. Banjalučka publika je tokom 6 festivalskih dana mogla uživati u predstavama kako domaćeg DIS pozorišta mladih, tako i njihovih kolega iz Niša, Boljevca, Viteza i Zenice. Još jednom smo se uvjerili da je odluka da ovaj festival opstane i pored svih nedaća sa kojima kubure pozorišta namijenjena mladima danas bila u potpunosti ispravna.